Na preskonferenciji karate kluba Tuzla su bili optimistični pred državno prvenstvo koje će se ove subote održati u Ogošći. Klub će nastupiti sa 13 takmičara u nekoliko starosnih kategorija i očekivanja su svakako velika. Održat će se samo državno prvenstvo za kadete, juniore i U21 koje treba da se održi u subotu 31. u Ogošći. Prvenstvo za ekipno, za juniore i kadete, za juniore i seniore neće se održati, školsko također neće održati. Mi smo prisiljeni znači, da prihvatimo taj način rada i mi ćemo sa 13 takmičara putovati u Ogošću. Ovom prilikom želim da se zahvalim BH Telekom, direkcija Tuzla koja nam je omogućila u ovom teškom trenutku da se organizujemo i da odemo. Očekujem izuzetne rezultate, takmičari su izuzetno spremni. Jedan od takmičara od kojeg se očekuje medalja je i Bakir Kadžić. Jedan je od onih od kojeg se očekuje da bude u budućnosti oslonac muške ekipe. Mnogo smo radili, trudili se i mnogo toga smo se odricali da bi se pripremili za ovo državno prvenstvo. Ništa manje ne očekujemo od najsjajnijeg odličja. U klubu su nezadovoljni činjenicom da je došlo do promjene organizatora prvenstva, jer je Karate klub Tuzla aplicirao za domaćinstvo i počeo pripreme za organizaciju, a onda je odlukom u Savezu za domaćima određen Karate klub Sambon Bogošća. Mi smo pretrpili određene gubitke, pretrpili smo sve kao organizatori, ali to je već ustaljena praksa rada Karate Saveza Bosne i Hercegovine koji ne funkcioniše po statutu, koji ne funkcioniše po aktima koji treba i mi ćemo se boriti da konačno osredimo stanje, jer mi smo klub koji je u Tuzlu doveo sve što se moglo dovesti, i veteranski šampionat, i balkanski šampionat, i najbolje sportiste u 15 puta koji su bili najbolji Bosni i Hercegovini. Znači, sve smo doprinjeli gradu Tuzli, nemamo iza sebe nikakvih, znači, ja kao čovjek, nemamo iza sebe nikakvih repova, tako da ćemo sve učiniti, znači, da izborimo se da Karate dobije onaj status koji zasluži. U svakom slučaju, u klubu vjeruju da mogu nastaviti tradiciju dobre rezultata na državnim prvenstvima, gdje su ne tako davno dominirali. Sa novim, mlađim snagama žele to postići i u narednom periodu.